Zahvaljujem predsjedavajuća, čestitam izvjestiteljima i pozdravljam potpredsjednika Dombrovskisa. Ako želimo carinski sustav koji funkcionira kvalitetno i učinkovito na cijeloj vanjskoj granici, neophodno je prekinuti različite prakse, o čemu su kolege i govorile, država članica, a za to je ključna razmjena znanja i iskustava između carinskih uprava država članica, u čemu Europska komisija mora preuzeti ulogu koordinatora te dodatnim pojašnjenjima osigurati ujednačenu primjenu pravila. Drago mi je da je upravo potpredsjednik Dombrovskis potvrdio da se na tome radi. Informacije o nezakonitoj trgovini i nepoštenim trgovačkim društvima trebaju se dijeliti, ali ne samo među carinskim upravama, nego i među ministarstvima unutarnjih poslova i drugim institucijama kako bi se suzbijanje prijevara provodilo na svim razinama i što učinkovitije. Posebno želim istaknuti ulogu OLAF a koji treba biti aktivniji u koordinaciji povezanih istraga jer je tu važna brzina i sinergija koju postižemo samo kroz zajedničko i dobro usklađeno djelovanje. Hvala. Merci, mes chers collègues. Nous avons terminé le catch the eye. Nous allons revenir vers vous, Monsieur Dombrovskis, pour conclure ce débat. 2 minutes. Madam Chair, honourable members, first of all, I would like to thank you for your comments and for the importance you attach to the external aspects of the customs performance.